Zbog epidemijske situacije kao i dostupnosti izvođača, ovogodišnji Bed & Fest, 12. po redu, zakazan je za 13. jul. Iako su posjetioci navikli na višednevno izdanje ovog festivala, ovoga puta je to jedan, ali vrijedan dan, riječi su direktora Petra Šundića. Želili smo da ostvarimo komunikaciju sa Ministarstvom zdravlja, Institutom za javno zdravlje, da ispratimo sve te dakle naše obaveze u smislu organizatora, a s druge strane stvarno da napravimo neki balans u smislu publike, posjetilaca, ljudi koji su ženi i negdje trenutno epidemiološki vrlo povoljne situacije, da ne vidimo razlog da se ne desimo i stvarno državni praznik 13. jul. Saradnja sa novim ljudima iz Nikšića, opština Nikšića ove godine. Ljudi svakodnevno me zaustavi na ulici pitajući kad će stvarno više taj festival. Evo, mi smo odlučili da ovako baš budemo jedno lijepo i prijatno iznenađenje ovoga ljeta uz slogan Samo uživaj. Šundić dodaje da je lista izvođača prilagođena ukusu svih. Amire Medunjeni, koja će imati to zadovoljstvo stvarno da otvori 12. izdanje. Potom nastavljamo saradnju sa Bunt Rock festivalom, njihov band Two Zero, DJ Lea Dobričić i za kraj se Nida. Sigurno sam i uvjeren sam radost brojnih obožavatelja. Vodit će računa i da sve mjere Instituta za javno zdravlje budu sprovedene adekvatno. U stalnoj smo komunikaciji sa predstavnicima Instituta za javno zdravlje i uopšte logistika festivalskog prostora će ove godine malo biti drugačija u smislu što će na neposredno pred ulazak na festival biti jedan COVID, zapravo centar COVID Bed & Festa gdje ćemo ustanovljavati i truditi se do najvećoj mogućoj mjeri ispoštujemo te preporuke koje su trenutno aktuelno. Posjetioci festivala obavezni su da na ulazu pokažu potvrdu o vakcinaciji. U improvizovanom prostoru bit će omogućena izrada brzih testova na COVID-19, a sve u cilju što bezbjednijeg boravka ljudi na koncertnom prostoru.